ja zaista nisam znao i nisam znao šta me čeka kad sam došao ovdje na poziciju zamjenika predsjednika opštine. Znao sam predsjednika kao veoma ambicioznog čovjeka koji je dosta učinio za grad u prethodnom periodu i stavio sam pred sebe jedan veliki cilj da pokušam da nekim zajedničkim snagama pokušamo da uradimo nešto, da svojim znanjem i iskustvom koje sam imao iz privrede prenesem, pokušamo da sagledamo na neki način i na neki način nisam znao šta će me sve očekivati i da li ću naići na neku podršku, međutim ono što sam dobio od gospodina predsjednika Vasića je prevazišlo sva moja očekivanja. Jednostavno bio je čovjek i sada je sa kojim je pravo zadovoljstvo sarađivati. Jednostavno imao je sluha za svaku ideju, bilo koju ideju, pa čak i nešto što možda nije bilo primjereno trenutku, saslušao je pažljivo, nije uvek odgovarao na prvu loptu da kaže ajde da radimo ovako ili onako, ali je imao osjećaj da odabere šta je pravi put i na koji način da krenemo dalje. Tako da prosto oduševljen sam tom našom saradnjom, naravno saradnja će se nastaviti i siguran sam da će tu energiju koju ima da je zadrži u narednom periodu, a naravno i mi ćemo uložiti svo svoje znanje, svu svoju energiju da pokušamo da ovom gradu donesemo što je moguće više.